Nalazimo se u blizini sela Skoranovac na parceli naših proizvođača Mileta Popovića, gde je trenutno u toku žetva dekalb kukuruza. U pitanju je hibrid DKC-5075. Ono što karakteriše dekalb hibride je visok potencijal prinosa kao i stabilnost prinosa i u teškim uslovima proizvodnja kao što je bila ova godina. Moram da napomenem da je u Južnom Banatu između juna i septembra meseca palo svega između 60 i 120 litara kiše u zavisnosti od lokaliteta. Su u ovom periodu vladale tropske vrućine. Osim što ima visok potencijal prinosa kao i stabilan prinos, dekalb hibride odlikuje i to da brzo otpuštaju vlagu iz klipa, kao i to da se jako lako vrše. Još jedna karakteristika je jak, čvrst i stabilan korenov sistem kao i fleksibilna stabljika koji onemogućavaju biljci da polegne, samim tim smanjuju se gubici prilikom žetve. Još jedna osobina koja izdvaja dekalb hibride u odnosu na konkurenciju je i akceleron tehnologija. Akceleron tehnologija je poseban tretman semena koji se sastoji od biostimulatora, fungicida, insekticida kao i sredstva za oblaganje semena. Akceleron omogućava bolji start biljaka i bolji prinos. Dekalb hibrid 5075 je srednje radni hibrid, pripada FAO grupi 450, ima fiksan tip klipa i visok potencijal prinosa. Ovaj hibrid nosi oznaku i HD, što znači da se dobro pokazao u stresnim uslovima proizvodnje. Preporuka za setvu je između 68 i 78 hiljada biljaka po hektaru, što zavisi od brojnih faktora kao što su predusev, odabir parcele itd. Ono što još odlikuje hibrid dekalb 5075 kao i druge dekalbove hibride je izuzetno jak korenov sistem, fleksibilna čvrsta stabljika koje onemogućavaju poleganje, s obzirom da je ovo, da kažem, teren Južnog Banata i da konstantno duvaju jaki vetrovi, to je izuzetno bitna stavka. Kao što sam rekao, ovaj hibrid ima fiksan tip klipa koji odlikuje od 16 do 20 redova zrna. Zrno je krupno, duboko usađeno i visoko kvaliteta. Jako mali udeo šapurine u klipu. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.